Tragedija koja je potresla Srbiju ni posle više od 2 godine ne prestaje da otvara nova pitanja, da deli javnost i da izaziva snažne reakcije širom zemlje. I dok se porodica, istražitelji, pravosuđe i građani i dalje suočavaju sa jednim od najtežih i najpotresnijih slučajeva u novijoj istoriji Srbije, upravo sada stižu nove odluke koje ponovo menjaju tok celokupnog postupka i otvaraju prostor za nova tumačenja, sumnje i dileme. Dvogodišnja Danka Ilić nestala je 26. marta 2024. godine, a od tog dana cela Srbija pokušava da pronađe odgovor na pitanje koje ni danas nije dobilo konačan epilog. Šta se zaista dogodilo tog kobnog dana u Banjskom polju? Ko govori istinu? Da li će predstojeće suđenje doneti odgovore koje javnost čeka više od 2 godine? I najvažnije pitanje koje i dalje odzvanja širom zemlje. Gde je telo male Danke? Nove sudske odluke podigle su ogromnu pažnju javnosti, a mnogi smatraju da se upravo sada ulazi u najvažniju fazu celog slučaja. U narednim minutima biće reči o detaljima optužnice, žalbama odbrane, rekonstrukcijama događaja, forenzičkim analizama, ključnim dokazima na koje se poziva tužilaštvo, ali i o argumentima kojima se brane optuženi. Ono što posebno privlači pažnju jeste činjenica da telo devojčice nikada nije pronađeno, dok pravosudni organi istovremeno tvrde da postoje dokazi koji omogućavaju da postupak ide dalje. Upravo zbog toga javnost je podeljena više nego ikada. Jedni smatraju da su prikupljeni dokazi dovoljni za sudski epilog, dok drugi insistiraju da brojna pitanja još uvek nemaju jasan odgovor. Šta vi mislite? Da li će suđenje koje uskoro počinje konačno rasvetliti sve okolnosti koje su dovele do nestanka i smrti male Danke Ilić? Da li verujete da će istina izaći na videlo tokom glavnog pretresa? Napišite svoje mišljenje u komentarima, podelite ovaj video i ostavite reakciju, jer je upravo ovaj slučaj postao jedna od tema o kojoj Srbija ne prestaje da govori. Sve oči prethodnih meseci bile su uprte u Apelacioni sud u Nišu, nakon što je Viši sud u Negotinu krajem marta potvrdio optužnicu u slučaju ubistva Danke Ilić. Nakon toga usledile su žalbe branilaca okrivljenih Dejana Dragijevića, Srđana Jankovića i Radoslava Dragijevića. Upravo te žalbe, zajedno sa kompletnom dokumentacijom, prosleđene su Apelacionom sudu koji je trebalo da odluči da li postoje zakonski uslovi da predmet pređe u narednu fazu i da li će početi glavni pretres pred sudom. Prema dokumentima koji su razmatrani, optužnica je u međuvremenu dopunjena dodatnim dokazima, zapisnicima o rekonstrukciji događaja i novim veštačenjima. Tokom dopune istrage sprovedene su detaljne analize svih okolnosti koje su bile predmet sporenja tokom prethodnih postupaka. Posebnu pažnju privukla je rekonstrukcija događaja koja je obavljena na osnovu iskaza svakog okrivljenog ponaosob, ali i prema iskazu majke devojčice. Sud je analizirao veliki broj materijalnih dokaza. Među njima su forenzička veštačenja, elektronske analize, videozapisa, saobraćajno-tehnička veštačenja, kao i analize kretanja deteta, njene majke i službenog vozila Fiat Panda tokom kritičnog vremenskog perioda. Upravo ti nalazi predstavljali su jedan od ključnih oslonaca tužilaštva u pokušaju da opravdanu sumnju podigne na nivo koji je dovoljan za potvrđivanje optužnice. U obrazloženju odluke navedeno je da su prikupljeni dokazi dovoljni i podobni da osnovana sumnja protiv optuženih bude podignuta na viši nivo, odnosno na nivo opravdane sumnje,
što predstavlja zakonski uslov za potvrđivanje optužnice. Time je otvoren put da predmet pređe u fazu glavnog pretresa. Posebno značajan deo odluke odnosi se na pitanje koje javnost postavlja od prvog dana. Kako je moguće voditi postupak kada telo deteta nikada nije pronađeno? Apelacioni sud zauzeo je jasan stav da pronalazak tela nije jedini način dokazivanja smrti. U obrazloženju je navedeno da postojanje posljedice nije nužno vezano za pronalazak tela i da se smrt može dokazivati i drugim dokaznim sredstvima, a ne isključivo obdukcijom. Ovakav stav izazvao je brojne reakcije. Jedni smatraju da je reč o pravnom standardu koji postoji u mnogim slučajevima širom sveta, dok drugi veruju da upravo odsustvo tela predstavlja najveću prepreku za potpuno rasvjetljavanje slučaja. Međutim, sud je naglasio da će brojna otvorena pitanja biti razjašnjena tek tokom glavnog pretresa kada dokazi budu izvođeni u kontradiktornom postupku pred sudskim većem. Sudije su posebno naglasile da će prvostepeni sud morati da razjasni sve sporne činjenice van svake razumne sumnje i da utvrdi da li su optuženi zajedno lišili života dete. Upravo zbog toga predstojeće suđenje mnogi smatraju najvažnijim trenutkom čitavog postupka. Odbrana Dejana Dragijevića tokom dosadašnjeg postupka osporavala je niz elemenata optužnice. Među ključnim argumentima navodilo se da su priznanja optuženih iznuđena, da nije precizno utvrđeno vreme izvršenja dela, da nije jasno određeno mesto izvršenja, kao ni način na koji je navodno izvršeno krivično delo. Apelacioni sud ocenio je da će upravo ta pitanja biti predmet dokazivanja tokom glavnog pretresa i da će sudsko veće na osnovu svih izvedenih dokaza doneti konačne zaključke. Dok je pažnja javnosti bila usmjerena na potvrđivanje optužnice protiv Dejana Dragijevića i Srđana Jankovića, usledio je obrt koji je izazvao ogromnu pažnju širom Srbije. Apelacioni sud u Nišu ukinuo je deo odluke koji se odnosio na Radoslava Dragijevića i predmet vratio na ponovno odlučivanje. U obrazloženju je navedeno da prvostepeni sud nije dovoljno obrazložio postojanje opravdane sumnje za dela koja mu se stavljaju na teret. Sud je ukazao i na zakonsku odredbu prema kojoj osoba neće biti kažnjena ukoliko je pomoć pružila bliskom krvnom srodniku nakon izvršenja krivičnog dela ili nije prijavila takvog srodnika. Upravo to pitanje postalo je jedna od ključnih tačaka daljeg postupka. A onda je stigla odluka koja je odjeknula širom zemlje. Viši sud u Negotinu doneo je rješenje prema kojem nema mesta optužbi protiv Radoslava Dragijevića, pa je postupak protiv njega obustavljen. Time je Radoslav Dragijević oslobođen optužbi za neprijavljivanje krivičnog dela i učinioca, kao i za pomoć učiniocu nakon izvršenog krivičnog dela. Vest je izazvala snažne reakcije jer se upravo za Radoslava Dragijevića tokom prethodnog perioda često spekulisalo da bi mogao imati informacije o lokaciji tela devojčice, koje nikada nije pronađeno. U javnosti su se pojavile tvrdnje da je možda upravo on osoba koja zna šta se dogodilo nakon nestanka Danki Ilić. Međutim, takve tvrdnje nikada nisu dobile sudsku potvrdu. Nadležni su saopštili da je veće višeg suda zaključilo da nema mesta optužbi i da se postupak protiv Radoslava Dragijevića obustavlja. Odluka je prosleđena Višem javnom tužilaštvu Zaječaru i njegovom braniocu. Tužilaštvo ima pravo žalbe Apelacionom sudu u Nišu u roku od 3 dana od prijema rešenja.
Radoslav Dragijević je još tokom 2024. godine javno tvrdio da je nevin i da je slučaj protiv njega nameštaljka. Nakon izlaska iz pritvora, krajem maja 2024. godine, govorio je da ne veruje da je njegov sin počinio zločin za koji je optužen. Kroz emotivne izjave tvrdio je da su on i njegova porodica žrtve pogrešne konstrukcije događaja. Posebnu pažnju izazvale su njegove ranije tvrdnje da veruje kako je Danka Ilić živa. Tvrdio je da je dobio informacije od osobe koja navodno poznaje porodicu devojčice i koja mu je rekla da je dete prodato i da se nalazi u Nemačkoj. Takve tvrdnje nikada nisu potvrđene dokazima, a tužilaštvo je ostalo pri stavu da raspolaže dokazima koji ukazuju na ubistvo devojčice. U javnosti su ostale upamćene i njegove rečenice da njemu ne mogu ništa, jer nije kriv, kao i da ne veruje da bi njegov sin mogao da uradi ono za šta se tereti. Govorio je da je izgubio jednog sina i da mu je najvažnije da zaštiti drugog. Te izjave godinama su izazivale različite reakcije, od saosećanja do oštrih kritika. U međuvremenu Dejan Dragijević i Srđan Janković ostali su u pritvoru gde čekaju početak suđenja zbog optužbe za teško ubistvo dvogodišnje Danke Ilić. Tužilaštvo smatra da su 26. marta 2024. godine u Banjskom polju kod Bora službenim vozilom JKP Vodovod udarili dete, zatim je uneli u vozilo, usmrtili i telo bacili na deponiju, odakle je kasnije premešteno. Telo devojčice do danas nije pronađeno. Slučaj je od samog početka bio pod ogromnim pritiskom javnosti. Potraga koja je usledila nakon nestanka male Danke trajala je danima. Prvi put u Srbiji aktiviran je sistem Pronađi me, a vest o nestanku devojčice obišla je region. Hiljade ljudi pratile su svaki detalj istrage, dok su policijske ekipe, spasioci i druge službe tragale za bilo kakvim tragom koji bi doveo do odgovora. Ni danas, više od 2 godine kasnije, ostaju pitanja koja će očigledno biti u centru predstojećeg suđenja. Kako će sud oceniti rekonstrukcije događaja? Koliku težinu će imati forenzički nalazi? Kako će biti vrednovan iskaz optuženih? Da li će se tokom glavnog pretresa pojaviti novi dokazi? Pitanje koje i dalje ne prestaje da se postavlja. Da li će ikada biti pronađeno telo male Danke Ilić? Apelacioni sud već je potvrdio da postoje dovoljni dokazi da se protiv Dejana Dragijevića i Srđana Jankovića vodi postupak za teško ubistvo, dok je za Radoslava Dragijevića zaključeno da optužbe protiv njega nisu dovoljno potkrepljene za nastavak postupka u obliku u kom su bile postavljene. Pred Srbijom je sada nova faza ovog slučaja. Glavni pretres trebalo bi da odgovori na pitanja koja su ostala otvorena od marta 2024. godine. Porodica Danke Ilić, javnost, pravosuđe i svi koji godinama prate ovaj predmet čekaju trenutak kada će pred sudom biti izvedeni svi dokazi, saslušani svi svedoci i kada će se doneti odluka zasnovana na onome što bude utvrđeno tokom postupka. A dok se čeka početak suđenja, jedno pitanje i dalje ostaje bez odgovora i nastavlja da potresa Srbiju više nego bilo koja sudska odluka. Gde je Danka Ilić? I da li će puna istina o ovom slučaju ikada biti potpuno rasvetljena?